Nakon saobraćajne nesreće, 24-godišnji Ognjen Dragojević iz Laktaša u komi je već 11 godina. Humanitarci prikupljaju novac za skupe lijekove iz Rusije, a samo za tromjesečnu terapiju u Zagrebu potrebno je 15.000 evra. Novac za nabavku terapije iz Rusije prikupljaju rekreativci, muzičari i učenici. Zato su i organizovali humanitarni crosshard trening i donatorsko veče u okviru Laktaške zime. Pošto kod mene trenira dosta ljudi, skoro većina se odazove, još svaki član povede po nekog i onda se poprilično skupi sredstava. Večeras počinjemo sa humanitarnim koncertom za našeg Ognjena. I prošle godine smo također uzeli učešće. I učenici naše škole učestvuju također u ovoj humanitarnoj akciji, prikupljajući sredstva. Nadu za brži oporavak pružili su ljekari poslije pregleda u Zagrebačkoj poliklinici. Za nove preglede i terapiju potrebno je 15.000 eura, koje roditelji sami ne mogu da obezbijede. I sa ovom sada terapijom koja će krenuti u Zagrebu u aprilu mjesecu, mi se nadamo, stvarno se nadamo iskreno da će Ognjen izaći iz te kome, jer djevojka je sa 8 godina pobjedila tu komu, oni su je i probudili. U akciju prikupljanja novca za odlazak i liječenje u Zagrebu možemo se uključiti svi uplatom na žiro račun kod NLB banke na ime Ognjenove majke Snježane Dragojević.